Redko kada je kuća Đure Jakšića na Skadarli bila dupke puna kao na promociji trećeg izdanja Večnog Kosova i za iskrenja Vladana Rakića, člana Udruženja književnika Srbije i Saveza pisaca Nemačke. Za to su, pored autora, bili zaslužni i istaknuti dramski umetnici Jelena Žigon i Petar Kralj, kao i profesorka Darinka Vučinić i Radomir Stojanović, koji su nadahnuto i izrazito pohvalno govorili o Rakićevoj sa drugim i trećim izdanjima 16. knjizi. Književnik Dušan Čolović u ime kluba Sretenjska svitanja iz Orašca. Rakiću dodelio i Sretenjsku povelju za celokupno delo, a domaćin Radivoje Marković je u ime kluba Momčilo Nastasijević iz Gornjeg Milanovca. Rakiću dodelio i stoimenu povelju ovog kluba, koju je vladan Rakić dobio na nedavnom konkursu u konkurenciji 360 pesnika iz zemlje i inostranstva. Za muzički deo bili su zaduženi Dragan Mlađenović Šekspir, osnivač ansambla Renesans i pojac Srđana Sanović, a koktel za uvažene goste Mio Draga Pavlovića, člana Srpske akademije nauka i umetnosti, državnog sekretara u Ministarstvu za dijasporu Mio Draga Jakšića, profesora doktora Tomu Đorđevića i druge, priredio je Zlatomir Živković, doskorašnji konzul naše zemlje u Berlinu, dok su sve oplemenile slike Milanke Petrović. 20 roditelja i socij